U gradu Hersonu juče je uveden celodnevni policijski čas u iščekivanju ukrajinske kontraofanzive. Ruski predsjednik je izjavio da je važno evakuisati civile iz zone borbenih dejstava u Hersonskoj oblasti. Mediji prenose da je predsjednik Rusije potpisao ukaz kojim se dozvoljava mobilizacija ljudi koji su počinili teška krivična dela, navodeći da je u toj zemlji do sada mobilisano 318.000 ljudi u okviru delimične mobilizacije. Sa druge strane, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski optužio je Rusiju za energetski terorizam, ističući da je zbog ruskih napada 4,5 miliona Ukrajinaca ostalo bez struje. Ukrajinske vlasti navode da su tokom noći ispaljene granate na više opština u Dnjepropetrovskoj oblasti kao i na Zaporožku oblast. Načelnik Dnjepropetrovske regionalne vojne administracije Valentin Rezničenko objavio je na Telegramu da je na području Nikopolja tokom noći ispaljeno 40 projektila i da su gađena još dva naselja, prenosi Union. Ističe da su oštećene zgrade industrijskih i transportnih preduzeća. Lokalne vlasti su saopštile i da je tokom noći granatirana i Zaporoška oblast i da su zabeležena oštećenja na nekoliko zgrada. Tvrde da su ispaljene rakete S-300, prenosi RTS RS.